Mi smo softverska kompanija iz Novog Sada, razvili smo mobilnu aplikaciju Smart Watering i sa tim projektom smo se i prijavili na konkurs. Aplikacija je namenjena proizvođačima voća koji žele da automatizuju sistem za navodnjavanje kap po kap. To radimo preko senzora u polju, mobilna aplikacija koja u sebi ima i algoritam koji proizvođačima govori kad i koliko bi trebali da navodnjavaju. Cilj aplikacije je da im smanji troškove navodnjavanja za 30% i da poveća prinos. Sistem se sastoji od uređaja koji se postave u polje. Na te uređaje se povežu senzori koji preko mobilne mreže u cloud aplikaciju šalju sve podatke, sve parametre koji su proizvođačima bitni, kao što je vlažno zemljišta, temperatura, neke druge vrednosti. Onda korisnik iz mobilne aplikacije, ma gde se u tom momentu nalazio, može da i pušta navodnjavanje i prihranu, u isto vreme ima povratne informacije iz polja šta se dešava na parceli. Sistem također javlja i neke alarme ako se dese, ne znam, nija, previše niska vlaga, previše visoka, pukle cevi i tako dalje. Tako da korisnik uvek ima uvid u stanje i taj algoritam koji smo upravo razvili daje čak i dnevne preporuke, odnosno vodi proizvođača kroz ceo proces navodnjavanja, govoreći mu kad i koliko vode bi trebao da navodnjava, a uzima u obzir i trenutnu vlažnost zemljišta i biljku, njenu starost, fenofazu i tako dalje. Mi od samog starta, kad smo počeli da razvijamo aplikaciju, radimo studije slučaja i razne pilot projekte, jer je i nama interno važno da znamo koje benefite naša aplikacija i naš sistem donosi krajnjim korisnicima. I došli smo do rezultata da ovakav sistem smanjuje potrošnju vode za nekih 17%. Otprilike to je oko 400.000 litara vode po hektaru, što je dovoljno da se otprilike 2 prosečna evropska domaćinstva snabdevaju svežom vodom čitavu godinu dana. Pored toga, značajne su redukcije upotrebe dizela i električne energije, što direktno utiče na smanjenje emisije štetnih gasova kao što je CO2. Prvenstveno su to proizvođači voća i povrća koji imaju sistem za navodnjavanje kap po kap. Međutim, od prošle godine napravili smo jedan iskorak i ka proizvođačima koji se bave proizvodnjom kukuruza, pšenice, šećerne repe i tako dalje, koji koriste visoke mašine za navodnjavanje, tako da potencijal je i u ratarstvu.